pozdrav pratioci kanala Alex855. Danas na recenziji imamo nešto iz profesionalnog programa. U pitanju je DeWaltov udarni odbijač. Vidjeli ste u najavi. U pitanju je model DCF887N. Zašto N? Zato što on dolazi u kartonskom pakovanju. Ja sam ovaj kofer naknadno kupio. Na kutiji možete vidjeti podatke da je ovo model koji radi na 18V XR baterije. Brushless motor bez četkica. Maksimalni obrtni moment možete vidjeti 205 Nm. Ima magnetni držač sa strane i zakačku za pojas. Ima 3 LED svetla okolo držača za bitove. Imate ovdje podatke, pošto on ima 3 brzine. Brzine rotacije u prvom stepenu od 0 do 1000, u drugom, odnosno normalnom modu. Prvi stepen služi za precizno šrafljenje, to ću vam kasnije pokazati. U drugom, odnosno normalnom modu, se okreće do 2800 obrtaja, u trećem najjačem modu se okreće do 3250. Maksimalni broj udara je od 0 do 3800 po minuti. Da pređemo na sam uređaj. Po specifikaciji koju sam vidio u uputstvu za korisnike, koja dolazi u kartonskom pakovanju, masa bez baterije je 900 grama, sa baterijom ja mislim da je to negdje oko kilogram i 150, nema sad vagu kod sebe, ali tu je negdje kilogram i 200. Ovo je inače XR baterija na 18V na koju ovaj uređaj radi. Sa većim baterijama imate i malo bolje performanse, mada kod DeWalta i sa 2 A ovo radi odlično. Ovdje vidite magnetni držač koji je ekstremno jak, nije kao kod Parsida da pada, bez bojazni, znači možete staviti bilo šta, šrafove, bitove, reducire. Sa druge strane imate ovdje, vidite, zakačku za pojas na kojoj piše DeWalt. Ovo se može rotirati jer je na šraf. Gumiranje na većem delu kućišta. Ima ove gumene odbojnike koje služe da kad ga stavite na pod da se manje grebe, i to je pohvalno kad vidim kod bilo kog alata. Ergonomski je jako dobro izveden. Ima šestougalni bit prihvat i okolo vidite 3 LED diode koje su bele i koje daju odlično osvjetljenje tokom rada. Ovdje je prekidač sa potenciometrom. Ovdje imate prekidač za promjenu smjera. Ubacivanje bita je kod ovog DeWalta jako brzo, znači samo se gurne unutra i to ne mrda nigdje. Vari se tako što se samo povuče i ide bit napolje. Znači ima brzu izmenu bitova. Kod nekih uređaja je potrebno da se i prilikom ubacivanja povuče okolo ovaj prsten, ovdje to nije slučaj. Znači to je pozitivna strana. Kod originalnih DeWaltovih uređaja imate svuda na kućištu natpise utisnute, kao što vidite ovdje, DeWalt, brushless i tako dalje. Ventilacijni otvori su perfektni. Vidite koliko ih ima. Znači uređaj se manje grejati.
odnosno ovaj brushless motor. Dole imate 3 moda, nije to digitalno, ovdje je to mehanički. Prvi mod je za precizno šrafanje, nije udarni, drugi je normalni mod. Rekli smo da se okreće u drugom modu do 2800. Treći mod je najjači, 205 Nm. I tu se uređaj okreće na maksimalnu brzinu od 3250 obrtaja i ima maksimalni broj udaraca od 3800 po minuti. Nisam rekao cenu ovog udarnog odvijača. Cena u Srbiji je od 17 do 18.500 dinara i to samo za solo mašinu u kartonskoj kutiji bez ičega. Znači, treba će vam i baterija XR18 i treba će vam i punjač za DeWaltove baterije. Znači, računajte da na tu sumu dodate cenu baterije, ukoliko je nemate, oko 6.500–7.000 dinara koštaju u radnjama nove. One 4 i 5 amperske baterije su dosta skuplje. Njih možete kupiti i polovne za nekih 50–60 evra, te od 5 ampera, ali kupite od proverenih prodavaca sa kupujem prodajem, da biste bili sigurni. Gledajte da ima što više pozitivnih ocena. Znači, na sumu od, ja sam konkretno platio 18.000 dinara ravno. Nebitno, kofer sad nekom igra, nekom ne igra ulogu. Ja volim da mi alat stoji u koferu, pogotovo akumulatorski, noću. Ne volim da mi stoji po rafu ovako da hvata prašinu kad ga ne koristim. Kofer sam platio 30 evra. To nećemo da računam. Znači, plus baterija, sad sam gledao negde oko 7.000 se kreće jedna, ova od 2 ampera. Znači, to je već suma od 25.000 i punjači, ja mislim da koštaju ovi sa izlaznom strujom punjenja od 2 ampera, koji ove baterije pune za sat vremena, oni koštaju oko 35–40 evra. Ako kupujete brži punjač za veće baterije, mada nema potrebe, suma će biti veća. Znači, imamo 18 plus 7 za bateriju, to je 25 punjač. Gledao sam da kupujem, prodajem nove za 30 evra. Znači, dolazimo do sume od 30.000 dinara, skoro pa 30.000. Ovo je jako pouzdan i jako popularan uređaj u svetu. Sada nema naslednika. Iza njega ide model koji se sad pojavio u radnjama pod oznakom Atomic, koji je kraći, liči na Parside Performance, onaj 226 B2 verziju, smanjeno mu je telo, nosi oznaku Atomic i mislim da ima 208 Nm, ali je kod nas za sada nedostupan i ako ga ima, to je neka nenormalna cena, 24–25.000 dinara. Ovo je dokazana mašina. Koriste svuda u svetu, i u Americi, i u Evropi, i na svim kontinentima. Ovo je veoma, veoma popularan i veoma pouzdan, profesionalni udarni odvijač na bitove. Garancija na DeWalt uređaj u Srbiji je 2 godine. Ako ga kupujete kao pravno lice za firmu, garancija je svega 12 meseci, mada da izuzmemo to, ovo je veoma kvalitetna mašina i treba vremena i vremena da se ovde nešto desi. Sa adapterom 7 bitova možete koristiti i klasične gedore od pola cola, ali gledajte da budu obavezno
obavezno kovane. Ovo je bio uvod, pa da idemo malo u radionicu da vidimo kako on radi. I evo nas u radionici da testiramo malo ovaj brushless impaktnu šrafilicu ili ti impact driver od 205 Nm DeWalt Pro uređaj XR. Prvo idemo na precizni mod koji se koristi za lagane šrafove, manjeg prečnika i za šrafljenje u mekše materijale, i bukvalno taj mod služi da poravna glavu šrafa sa materijalom, ne dozvoljava ono da propadne ispod ili da provrti kad šrafite u plastiku. Da vidimo. Prvi mod, ovo je vijak za regif ploče ili ti knauf. Vidite kako je savršeno poravnao on glavu ovde. Perfektno. U tom modu možete kao malo zaključiti vratano i možete i malo rukom da pripomognete kao spindle lock nešto. Ali bukvalno sad ću to isto probati u drugom stepenu koji je impaktni sa istom dimenzijom šrafa, da vidite šta će se desiti. Evo, gledajte pažljivo. Ovdje je vijak ispod. Mogu sam i da nastavim. Vidite, otišao skroz ispod. Znači, to je namjena odnosno preciznog moda. Ajmo sada u modu 2, koji je takozvani normalni mod. U korisničkom uputstvu i na internetu nisam našao kolika je snaga u modu 2. Pretpostavljam da je negde oko 130-140 Nm. Idemo ove vike za drvo. Vici za drvo se uglavnom u 99% slučajeva šrafe sa PZ bitovima, jer će PH bit preskakivati. Da vidim. Kod dužih šrafova uvek krenite malo laganije, pa dajte gas. Ajmo još jedan. Bez pomuke. Ovo je staro drvo, jako je čamovina i nije tako meko. Ajmo sada PZ 3 bit i ovaj šraf isto za drvo, s tim što je on, ja mislim, 80x6. Njega ćemo prvo u stepenu 2 pa u stepenu 3, da vidimo koja je razlika. Stepen 2. Odbijanje. Još jednom stepen 2. Bukvalno držim, i to je prednost udarnih šrafilica, što nije kao kod bušilica da vam trza ruku, nego možete bukvalno sa 2 prsta držati. Ajmo sada u trojici. Trojka je osetno jača. Sada idemo na 10-ku. Nasadni. Idemo ove vike 6 puta 100 mm.
sa desetkom nasadnim u stepenu, ajmo prvo u stepenu 2. Dobro. Ajmo još jedan u stepenu 2. Vidite, sa dva prsta držim i navrćem i ruku, to je velika prednost kod vodenih šraferica. Ajmo u stepenu 3. Isti ovakav vijak 100 puta 6. Ajmo ovdje negdje. Odlično. Ajmo još jedan u stepenu 3. Pošto nemam kilo ključ i kako bi ovo bilo malo vjerodostojno, neću sada pričam kako, ne znam, prvo nije moje auto od mušterije, Golf 2, da odvrnem ovaj šraf, pa ću stezati da vidim dokle može da odvrće, pošto on deklarisan na ovaj zeleni PASK 20 Li A1, dobro poznati sa pravih oko 360 Nm, da vidim dokle može da ide, pošto nemam kilo ključa. Da vidim, da odvrnem. Boga mi, vijek je odvrnut, ovo je kovana Gedora i već sam rekao jednom u svom videu da po pravilu kad testirate udarne odbijače koristite na oba istu kovanu Gedoru. Ovo je od performansa, daleko deblji zidovi i daleko bolji prenos snage ima na šraf. Mnogi ljudi pitaju zašto. Zato što je taj materijal CRMO kovani čelik i mnogo bolje nasjeda na glavu šrafa i ovdje nasjeda bolje na četvrtku. Ajmo prvo da stegnemo, nemam pojma, na 150, nadam se da vidite, sa zelenim. Ništa ne radim, ovo stavljam na maksimalno, znači samo uglavljam adapter i idemo. Kao i šale. Ajmo sada da stavimo na primjer na 200. Vidite se, on muči da odbije na 200, a steo bi ovaj od 205. Stegnut ćemo na 200 da ćemo malo duže pucati. Dobro. U modu 3 DeWalt brushless baterija i dalje puna. Ista kovana Gedora. Da vidim na 200. Ajde stegnemo na 300. Naravno,
preporuka je iskustva, ali preporuka je da počinjete uvek navoj na točku ili bilo koji navoj metrički rukom, jer možete da oštetite glavčinu ili šraf. Ajde stegnemo na 300, onako malo bolje. Dobro. Samo stavljam ovo, da probam. Dolazim do zaključka da onako ima pravih 400, odnosno 400 deklarisano, izmereno je da ima pravih 350-360, znači ovo nije 300, ovo je negde, ajde ne bude 260-270, odbio i to. Ajmo sada na najjači mod. Primetio sam kod njega da najbolje radi na 400 Nm i da onda ima punu snagu. Ovo sve ispolje nešto lenjavo. Ajmo 400. I to dobro kucanje. Sada vidimo trenutak istine. Šta reći? Vidjeli ste da se radi o veoma ozbiljnom uređaju tokom testiranja. Svaka preporuka za kupovinu jeste skup. DeWalt je inače kategorija Milwaukee, na primjer, samo što je pristupačni malo sa cenom i nema još onu 1K platformu preko aplikacije da se kontroliše, ali to je taj nivo negde. Neko više voli DeWalta, neko Milwaukee, ali ni malo jeftin alat. Rekao sam, ukoliko nemate bateriju i punjač, sa jednom samo baterijom i punjačem, i ako želite kofer, 30.000, ako ne i preko. Dobra stvar je da možete da ga kupite ukoliko imate neki DeWaltov XR18 uređaj, pa već imate baterije, to je onda pun pogodak. Naravno, hobistima nikako, to je za takve namene preskupo. Vidjeli ste da je jak, ima i preko deklarisanih, ovo je možda preporučena sila, onaj zelen ima provereno 350-360, na više evropskih kanala su testirali njegovu snagu, ovo je odbio i to. Šta mogu da kažem sem preporuke? Zamerku nema. Možda je malo ovaj deo ovde koji ima manju šaku deblji, ali to je urađeno s razlogom jer prilikom pada dokazano je da alati najviše pucaju ovde na drsci i zato je ovaj prepust ovde malo duži i ljudi sa manjom šakom će malo imati problema, ali to po meni nije mana. S ovim neće raditi deca nego odrasli ljudi. Apsolutna preporuka za profesionalce. Zapratite kanal, lajkujte video ukoliko vam se svideo, napišite neku sugestiju ako sam nešto zaboravio. A mi se vidimo u nekom novom videu, u nekom narednom klipu ili recenziji. Do tada pozdrav. Ćao.